Evo javljamo se ponovo na stadionu Tušen, stvarno loši uslovi, nadamo se da ćemo slomiti otpor. Zajko Zeba izvodi centaršu sa desne strane, odbijena lopta, da li ima šanse, gol, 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 bravo, bravo. Na odbijenu loptu natrčava Anes Haurdić, 1-0 za Slobodu. Kiša sve jače i jače pada na Tušnju. Duga lopta Pirića koja ide na 16 metara, međutim ništa. Sudija Skakić i dalje namješta. Živi zid, evo u ovom trenutku daje znak da se izvede. Odličan šut i fenomenalno! Gol, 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 gol! Svaka čast majstore, 2-0, Zajko Zeba. U nedjelju, 17. aprila od 15 sati, budite uz talase Slon Radija i direktan prijenos utakmice 25. kola BH Telekom nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine, u okviru kojeg se sastaju fudbalski klub Sloboda i nogometni klub Široki Brijeg. Radio Televizija Slon, kao i svaki put, u društvu najboljih. Ne propustite ni televizijsko izdanje emisije Sport Plus u ponedjeljak o 19 sati i 50 minuta, koji će u potpunosti biti posvećeno ovom susretu.